Studentski klub Spin 2012 je najuspješniji studentski klub u Bosni i Hercegovini. Osvajači smo 7 uzastopnih titula, a na korak smo i do 8. Ovo je klub koji je iznjedrio najbolju stonoteniserku Bosne i Hercegovine Eminu Hadži Ahmetović, koja je ujedno i osvajačica 2 bronzane medalje sa evropskog prvenstva, što ujedno predstavlja i historijski rezultat za BH Stoni Tenis. Aktivno radimo sa mlađim članovima u klubu, a i klub smo koji redovno ima najveći broj reprezentativaca u Bosni i Hercegovini. Stoni tenis je tehnički sport. Kod djece razvija sve ono što je potrebno. Brzina, reakcija, percepcija, kretanje u prostoru u svim pravcima. Zbog svoje dinamike, jedan je od najboljih sportova za razvijanje inteligencije.